Na zadovoljstvo sugrađana, a posebno onih najmlađih, naselje Rojkovac ulepšano je novim pešačkim stazama i platoima ispred stambenih zgrada, zahvaljujući savetu mesne zajednice Rvati i opštini Obrenovac. Na inicijativu naših sugrađana iz naselja Rojkovac započelo se sa infrastrukturnim radovima. Prva stvar koja je urađena jeste da su izvršene rekonstrukcija platoa ispred ulaza, a nakon toga izvršena je sanacija i rekonstrukcija pešačke staze koja se proteže duž naselja. Prilikom ovih radova došlo se na ideju od strane naših sugrađana da se izvrši rekonstrukcija trotoara koji će biti urađeni u narednom periodu. Iz naselja Rojkovac radovi na putnoj infrastrukturi se sele u centar grada, u ulicu Vojvode Mišića. Iskoristio bih ovu priliku da obavestim naše sugrađane da će 3. aprila početi sa rekonstrukcijom ulice Vojvode Mišića u vremenskom periodu od 8 do 16 časova, tako da će deo te ulice od Žikine pekare do ulice Hajduk Veljko, popularnija kod nas kao ulica Zaljubljeni, biti zatvorena za saobraćaj. Shodno tome, mole se naši sugrađani da ne parkiraju svoja vozila koji žive tu, to jeste da pomere vozila dok traje radovi. Kako navode u javno-komunalnom preduzeću Parking Servis, dok traju radovi neće se vršiti naplata parkiranja u pomenutoj deonici ulice Vojvode Mišića.